Lutrija na prvom spratu u zgradi Grand Trade-a, ali Lutrija Republike Srpske. Ovo državno preduzeće uskoro će biti na adresi Vuka Karadžića broj 2. Nove prostorije u zgradi Mile Radišića koštaće 2,7 miliona maraka. U Lutriji Srpske nemaju dovoljno novca za kupovinu, zato postoji kredit. Odobren je u iznosu od 2 miliona maraka. Rok otplate 7 godina. Direktor preduzeća Rajko Radovanović odlučio je da se o svemu izjasni pismeno. Kredit će većim dijelom da bude iskorišten za kupovinu novog poslovnog prostora za sjedište Lutrije Republike Srpske, a manjim dijelom za eventualnu isplatu nesaglasnih akcionara društva. Međutim, na vanrednoj skupštini akcionara održanoj 21. oktobra izvršni direktor za finansijsko-računovodstvene poslove u Lutriji precizirao je sve ono što u svom odgovoru na naša pitanja nije Rajko Radovanović. Decidno je navedeno kako će novac od kredita biti raspoređen. U ovom zapisniku je sve jasno navedeno. Tako piše da će od 2 miliona maraka kreditnih sredstava 1,5 miliona maraka biti potrošen na kupovinu prostora u zgradi koja se nalazi iza mene, a koja je u vlasništvu Mile Radišića. Preostalih 500.000 maraka ostaće na računu Lutrije Republike Srpske i služit će za održavanje tekuće likvidnosti. To je u slučaju da akcionari iskoriste svoje pravo kao nesaglasni i upute Lutriji zahtjev za otkup akcije što je Lutrija dužna da otkupi. Rajko Radovanović tvrdi da likvidnost preduzeća ni u kom slučaju neće biti upitna. Tako ne misle i pojedini akcionari. Neki od njih su na vanrednoj skupštini akcionara 21. oktobra postavili pitanje opravdanosti kupovine prostora u trenutnim uslovima. Naime, Lutrija Republike Srpske iskazala gubitak od 980.000 maraka zbog dešavanja sa Bobar bankom, a trenutni prihodi i promet ukazuju da sa ovakvim troškom kupovina prostora preduzeće neće uspjeti pokriti gubitak i neće moći isplaćivati dividendu još najmanje 4 do 5 godina, te je upitna i likvidnost preduzeća. Na javni poziv je stigla samo jedna ponuda na osnovu koje nije realno zaključiti da li je i najpovoljnija. Lutrija Republike Srpske u zgradi Mile Radišića imaće na raspolaganju 13 kancelarija. Prostorije će biti potpuno odvojene od ostalih dijelova zgrade.